Svetlost je simbol dobra i Boga. Paljenje sveća i celivanje ikona treba obaviti pre ili posle bogosluženja. Smisao sveće kao izvora svetlosti je u vatri od koje zrači svetlost. Vatra čisti nečisto, a svetlost odgoni tamo. Hram je obitalište slave Božije i mesto gde se odvija sveta liturgija i molitva svih nas. Srpski narod krasi vjersko poštovanje. Uvek se prema onome koje druge vere toplo i živo ponaša.